Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas potpredsednika vlade i ministra spoljnih poslova Republike Kazahstan Murata Nurtleua i istakao da je Srbija čvrsto opredeljena za dalji razvoj sveobuhvatne saradnje sa Kazahstanom. Predsednik Vučić je izrazio zadovoljstvo što od 2019. godine i Kazahstan ima ambasadu u Srbiji koja značajno doprinose i približavanju dveju zemalja, saopštila je predsednikova pres-služba. Tokom sastanka predsednik Vučić je izrazio zahvalnost na podršci prijateljskog Kazahstana, očuvanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta Srbije i time pokazanoj privrženosti načelima međunarodnog prava. Dvojica sagovornika su razmotrili i različita globalna pitanja, dodaje se u saopštenju. Sutra će u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi biti održana 36. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova. Pred odbornicima će se naći odluka o dodeli jednokratne novčane pomoći učenicima srednjih škola u iznosu od 10.000 dinara, po kojoj će Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju preneti sredstva opštini Stara Pazova, koje će ih potom uplatiti na račune roditelja ili staratelja maloletnih učenika i punoletnih učenika koji nemaju otvoren račun, a na osnovu obrasca koji će srednje škole podeliti svojim đacima. Također, pred odbornicima je i pretres rešenja o davanju saglasnosti na prenos imovine u vidu 20 laptop računara koji su donacija Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu opštine Stara Pazova. Treća tačka se odnosi na odbornička pitanja i odgovore. Od sutra 30. novembra kreće isplata pomoći od 20.000 dinara penzionerima po svim osnovama, starosnim, prevremenim, invalidskim i porodičnim penzionerima, kao i korisnicima privremene naknade invalidima rada. Svi koji su podneli zahtev za penziju do 23. novembra dobit će pomoć od 20.000 dinara, iako još nisu dobili rešenja, a kako je saopštio PIO fond, njima će pomoć biti isplaćena naknadno uz prvu penziju. Podsetimo, početkom septembra predsednik Srbije Aleksandar Vučić je najavio da će penzioneri dobiti pomoć od 20.000 dinara i da je to trošak za državu od 285 miliona evra. Ministarstvo financija potvrdilo je da su formulari koje je potrebno popuniti za novčanu pomoć od 10.000 dinara podeljeni srednjim školama u Srbiji. Učenici treba da popune formular, to jest unesu svoj broj tekućeg računa, a ako nemaju svoj, onda broj računa roditelja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je u nedelju novčanu pomoć za sve srednjoškolce u visini od 10.000 dinara. Naveo je i da je dogovoreno da se preko poštanske štedionice svim korisnicima studentskih kartica prebaci 1.000 dinara, a da će država banci to nadoknaditi. Na novom portalu Elektroprivrede Srbije uvid u račun za 27 dana registrovano je 250.000 korisnika i 38.000 uplata, rekla je Jadranka Ristić, direktorka Direkcije za javno snabdevanje, na predstavljanju Elektroprivrede Srbije prvog dana 18. Međunarodnog sajma energetike. Ristić je objasnila da su na portalu dostupne arhive računa i uplata iz prethodne tri godine. Ona je najavila da će portal i dalje se unapređivati, korisnici će moći da podnesu prigovor, a plan je da bude dostupan i na engleskom jeziku, a radi se i na uvođenju aplikacije. Srbijagas neće obračunavati zateznu kamatu na oktobarske račune koji u novembru pristižu na kućne adrese korisnika, potvrđeno je Tanjugu u ovom javnom preduzeću. Kako je navedeno, zbog obustave rada u Pošti Srbije koja je trajala od 24. oktobra do 23. novembra, računi za komunalne usluge sporije su pristizali u poštanske sandučiće korisnika. Također, Srbijagas je produžio rok plaćanja računa za gas za oktobar za kategoriju domaćinstva do 15. decembra, objavilo je danas to javno preduzeće. Odluku je doneo generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović.
Zimska služba javnog komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova spremna je za ovu sezonu i za snežne padavine. U susret zimskom periodu izvršen je remont i kontrola raspoložive mehanizacije, a ovo preduzeće raspolaže sa 6 operativnih vozila koja koristi zimska služba. Organizaciono su također spremni, objasnio je Milan Miljević, rukovodilac zimske službe. Radnici su podeljeni u 2 smene i u slučaju potrebe svi izlaze na intervencije. U skladištu se nalazi oko 100 tona soli i 10 tona rizle, što je dovoljno za naredni period. U toku neprekidnog dežurstva na svakih sat vremena se prati temperatura i vremenski uslovi, te se shodno tome izlazi na teren po prioritetima. Predsjednik Sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije Dejan Santrač posjetio je danas fudbalski klub Jadran u Golubincima i tome prilikom uručio donaciju u vidu sportske opreme i lopti. Prilikom posete istakao je da mu je drago što se opet nalazi na ovom fudbalskom terenu kao pre nekoliko godina kada je sudio utakmicu. Ova oprema je od velikog značaja za klub jer će doprineti boljem funkcionisanju u borbi za bodove u Vojvođanskoj ligi. Predsjednika sudijske komisije dočekali su ljudi iz rukovodstva Jadrana i predstavnici opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem. Tokom boravka u Golubincima Santrač je istakao da je teren u odličnom stanju i za te zasluge pohvalio predsjednika opštine, jer otkad je on na čelu opštine mnogo je urađeno za sport, a naročito je uloženo u fudbalsku infrastrukturu na teritoriji cele opštine. Opština Stara Pazova vodi računa o svim sportskim klubovima na njenoj teritoriji, a od naredne godine više će se pažnje posvećivati školskom sportu. Sutra jutro hladno uz mraz, tokom dana umereno oblačno i toplije uz pojačanje južnog i jugoistočnog vetra koji će krajem dana na jugu Banata i na planinama imati udare olujne jačine. Kiša se očekuje tek ponegde u Vojvodini. Najniža temperatura od minus 5 do 0, a najviša od 9 do 15 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.